Bosne i Hercegovine. Tu je i Misimović, ali mislim da će Sejo Salihović biti taj koji će šutirati. Tačno po sredini gola. Šest igrača, čini mi se, u živom zidu. Salihović šuti! Salihović pogoditi iz ovog slobodnog udarca. Ovo je njegova pozicija. Pogodio je Salihović prvi put u dresu reprezentacije Bosne i Hercegovine. Kakva slika, nestvarna slika na bijelom polju, poštovani gledaoci. Kakva atmosfera, kako ludilo. 1-1, izjednačili smo, stigli smo do poravnanja. Ko je dobio kartu, ko je dobio kartu, da li ćemo biti takvi terivili. Odelajte, jada ovo stara grada, sve od lani pa evo do sada, kako diva od ljubavi strana, bol boluje, sve dišavi.